da građani okruga u naredne 3 do 4 decenije mogu na bezbedan i pravilan način da odlažu otpad, znače i projekti koji se na regionalnoj deponiji realizuju kroz program upravljanja čvrstim otpadom. Najnoviji rezultati su... Je raspisana međunarodna javna nabavka za izgradnju kompostane i izabran izvođač. Rok za izvođenje radova teče od 1. juna. Rok je 365 dana. Posle završetka ima rok 365 dana za probni rad, tako da mi se očekujemo da fizički izvođači budu već na terenu sredinom jula i da krenemo u izgradnju kompostane. Izgradnja kompostane doprineće daljem unapređenju upravljanja otpadom. Na tom putu značiće iskustva francuskog Sictoma, najvećeg evropskog javnog operatera u ovoj oblasti, u državi gde se počeci industrijskog upravljanja otpadom beleže 80. godina prošlog veka. I vi ćete svakako imati tu prednost da ćete moći na jednom kraćem roku da sprovedete to i da naučite na tuđim greškama i da sprovedete nešto što će imati malo pragmatičan ili industrijski pristup kako biste mogli da imate što efikasnije, dakle, sam tretman i preradu otpada. Preradu otpada koji se i na deponiji u Pirotu tretira kao resurs. To omogućava i otvaranje novih takozvanih zelenih radnih mesta. Primer za to je izgradnja linije za sekundarnu separaciju otpada. Izvesni koraci u budućnosti ka boljem kroz program čvrstog otpada u Srbiji na Pirotskoj deponiji i... I sad je u toku javna nabavka za izgradnju druge ćelije, za zatvaranje prve ćelije, za izgradnju novog sistema za prečišćavanje otpadnih voda, za izgradnju sistema za prikupljanje biogasa, za izgradnju edukativno-obrazovnog centra, za izgradnju skladišnog prostora za kabasti otpad i sve ostale prateće sadržaje u tom delu. Očekujemo da negde septembra ili oktobra bude izabran izvođač radova. Kroz sve projekte programa unapređenja infrastrukture za upravljanje otpadom u deponiju se ulaže donacija od oko 17 miliona evra. Cilj programa je efikasnije upravljanje otpadom u 6 regionalnih centara u Srbiji. Pirotska deponija je dobar primer, kažu iz francuske agencije. Ona je izgrađena i radi u skladu sa standardima Evropske unije, tako da sad nastavak projekta jeste da se unapredi sistem gde je to moguće. Trenutno je svaki od tih 6 regionalnih centara u drugom nivou razvoja. Cilj je zapravo da svaki od njih prilagodi svoj sistem upravljanja otpadom, tako da celokupan sistem od početka, od primarne selekcije pa do deponovanja, bude u skladu sa standardima Evropske unije. Proces upravljanja otpadom stalno se unapređuje i u Evropi. Srbija je sebi zadala kratak rok, ali... Srbija je sebi svakako postavila jedan veoma ambiciozan cilj. Dakle, mi u Francuskoj smo imali tu šansu da smo imali dosta vremena da uspostavimo ovo, dok ste vi u Srbiji sebi postavili vrlo kratke rokove, tako da mi smo tu videli jedan veliki izazov u saradnji sa vama, kako bismo mogli da vidimo da u jednom rekordnom vremenu uspostavimo rezultate koji će biti manje više slični onima u Francuskoj, kako biste mogli da imate što efikasnije prikupljanje otpada, njegovo sortiranje, ali takođe kasnije i u razvoju cirkularne ekonomije. Program čvrstog otpada u Srbiji realizuje se u saradnji Ministarstva zaštite životne sredine i Francuske agencije za razvoj, a finansira se sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj. Predstavnici regionalne deponije već imaju ideje za nastavak saradnje na značajnim projektima u oblasti zaštite životne sredine u Pirotu.